Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Trenutna temperatura u Pirotu 3 stepena. Ovaj 20. april nije obeležilo samo hladno vreme, pravo zimsko vreme, u nekoliko navrata padao je sneg, ne popušta zima, ali i to nije ništa neuobičajeno za ovo doba godina, iako se mi trudimo, negdje želimo da bude lepo, da bude sunčano i negde to očekujemo pred ove uskršnje prvomajske praznike. Pored snega, današnji dan obeležile su brojni događaji. Jedan interesantan događaj još sinoć, ja sam već i najavila da je naša ekipa tokom trajanja Hronike prisustvovala prezentacije rezultata i planova kompanije Tigar Tires. Između ostalog, javna rasprava o srednjoročnom planu grada Pirota, tema koju smo najavljivali jedan izvestan period, imajući u vidu ozbiljnost teme. Pored ostalog, stižu nam i nove informacije iz Doma zdravlja Pirota, vezane su i za epidemiju, ali i za jednu novu vrstu organizacije rada. Ukida se vakcinalni punkt na zatvorenom bazenu na osnovu odluke štaba za vanredne situacije koje je doneta 13. aprila. Sve to saznaćete tokom emisije. Tu su interesantne i teme iz obrazovanja. Pričamo i o zabrani aktivnosti u zaštićenim područjima. To je negde i centralna tema. Razgovarali smo sa predstavnicima Šumskog gazdinstva, javnog preduzeća Srbije šume. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Predstavljeni rezultati i planovi kompanije Tigar Tires. Javna rasprava o nacrtu srednjoročnog plana grada Pirota. Učenici i profesori srednje stručne škole boravili u Severnoj Makedoniji. Poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali bum! Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom, Marko ih je iskoristio. Na početku današnjeg izdanja Hronike govorimo o radu kompanije Tigar Tires. Sinoć je u hotelu Analux organizovana prezentacija rezultata, ali i planova rada kompanije Tigar Tires, koja zapošljava 4000 radnika. Rezultati koji su predstavljeni javnosti govore da ova fabrika posluje dobro, uprkos brojnim poteškoćama u snabdevanju. Kompanija Tigar Tires predstavila je rezultate za prethodnu kao i planove za ovu godinu. Prezentacija pod nazivom Kreiramo zajedničku budućnost je održana u konferencijskoj sali hotela Analux. Prema rečima direktora fabrike Igora Zemita, i prethodnu godinu su obeležili COVID pandemija i nestašica prirodnog kaučuka, ali, zahvaljujući izuzetnom zalaganju svih timova, otežani uslovi poslovanja nisu imali većeg uticaja na poslovanje Tigar Tiresa. Najveći izazov u godini iza nas bio je da uspostavimo ravnotežu između zahteva kupaca, sanitarnih ograničenja, krize u lancu snabdevanja i naših industrijskih ambicija, ali najpre da sačuvamo ljude. Zahvaljujući duhu Made in Tigar Tires ispunili smo sve naše obaveze. Bili smo agilni i proaktivni i industrializovali smo nove dimenzije pneumatika. Fabrika, kao deo Michelin grupe, nastoji da i u 2022. godini napravi najbolji balans između razvoja ljudi, očuvanja životne sredine i ostvarenja ekonomske performanse. Finansijska direktorka Tigar Tiresa Milena Tošić je rekla da su uspjeli da održe nivo performansi i servis prema internim i eksternim kupcima na zadovoljavajućem nivou. Ona je posebno predstavila projekat podrške lokalnoj zajednici Growing Together. Pirot i Tigar Tires rastu zajedno. Naš projekat koji je osmišljen tačno pre 10 godina, znači slavimo mali jubilej, u jednoj istorijskoj godini za fabriku kada je validovan projekat takozvani Big Tigar, vredan 215 miliona evra, izgradnja nove fabrike, od tada počinje intenzivnije uključivanje Tigar Tiresa u život lokalne zajednice, naravno u ključnim oblastima kao što su bezbednost, zdravstvo, edukacija.
U 2021. godini kompanija je podržala kupovinu automatske stanice za merenje prisustva sumpor dioksida u vazduhu, donirala finansijsku pomoć gradu od 1 000 000 dinara za saniranje posljedica poplava. Opštoj bolnici Pirot kompanija je donirala namensko vozilo za bolje uslove transporta pacijenata sa dijalizom. Organizaciji Crvenog krsta u Pirotu je obezbeđeno neophodno vozilo za pružanje usluga udaljenim korisnicima, rekla je Tošićeva. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je istakao da je ova kompanija od velike važnosti za grad Pirot i građane. Posebno raduje, čini mi se da je prošlo bez pompe, jeste već nekih 700.000 Michelin guma premium brenda. To je potpuno jedna nova stvar, verujem, pre svega za fabriku, ali i za grad Pirot. Proizvodnja Michelin premium brenda u Pirotu daje sigurno mnogo novih mogućnosti. Ljudi su sve, od njih sve počinje i bez kvalitetnog odnosa prema ljudima nema napretka, ni za grad, ni za fabriku. Direktor sektora ljudskih resursa kompanije Zoran Kostić je istakao da je uprkos pandemiji i opštoj socijalnoj klimi fabrika ne samo očuvala radna mesta, već da je zahvaljujući brojnim projektima koji su u toku povećan broj zaposlenih. Sa zaposlenima iz agencije Tigar Tires u Pirotu ima 4200 zaposlenih, gde je više od 15% žena. Razvoj karijere predstavlja osnovu napretka fabrike, a skoro svaki zaposleni je tokom godine prošao bar jedan trening, rekao je Kostić, dodajući da je nastavljen trend nagrađivanja zaposlenih za ostvarene rezultate, a proširena je i paleta benefita za zaposlene. Uvid u dokumente javne rasprave deo su procesa usvajanja značajnih dokumenata za jednu lokalnu samoupravu. U toku je i javna rasprava o prvom srednjoročnom planu Pirota za period od 2022. do 2024. godine. Organizovana javna rasprava uživo, još jedna prilika za zainteresovane da daju sugestije i primetbe na nacrt prvog srednjoročnog plana grada koji je izrađen za period od 2022. do 2024. godine. Prilika za diskusiju, ali i informisanje o načinu i kontinuitetu izrade ovog dokumenta. Diskusiju o tome kako smo mi definisali mere i aktivnosti koje sam srednjoročni plan uključuje, ali isto tako ćemo imati uvid i u finansijsku konstrukciju samog dokumenta. Ono što je novina u izradi srednjoročnog plana grada je pre svega to što je on u potpunosti usklađen sa gradskim budžetom, sa programskim budžetom i on će se svake godine donositi po principu 2+1, znači revidiraju se prethodne dve godine i donosi se plan za narednu godinu. Kao što sam već napomenula, mi smo javnu raspravu otvorili 5. aprila i ona će trajati 20 dana. Predlozi se šalju na mail ledo@pirot.rs. Dostavljaju se poštom ili lično u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj do 25. aprila. Moram da napomenem da smo mi pre svega vezani za budžet grada koji je preciziran već za 2022. godinu, tako da one sugestije koje će se primiti i kome ćemo razmatrati se odnose na narednu godinu, pa i na naredne dve godine, ali s tim što ćemo nakon usvajanja ovog dokumenta, to će biti na narednoj sednici Skupštine grada, pre svega početi već sa izradom novog srednjoročnog plana, mislim već u septembru, odnosno paralelno sa izradom budžeta grada za narednu godinu. Znači, izrada srednjoročnog plana grada i odluke o budžetu grada Pirota su dva procesa koje moraju da teku paralelno, da budu međusobno saglašeni, jer samo tako možemo prosto precizirati projekte koji su realni da se ostvare i u skladu sa tim ćemo organizovati sve naše aktivnosti. Očekuju i dodatne smernice iz Republičkog sekretarijata za javne politike, a za nacrt prvog ovakvog dokumenta za Pirot dodaje pohvaljeni su iz ove institucije. Prvi srednjoročni plan rađen je uz podršku Regionalne razvojne agencije Jug i predstavnika platforme Održivi razvoj za sve. Objavljen je javni poziv za sprovođenje paketa usluga za mlade i žene preduzetnice u skladu sa programom standardizovanog seta usluga Ministarstva privrede za makro, mala i srednje preduzeće i preduzetnike u ovoj godini, koji se realizuju preko Razvojne agencije Srbije i akreditovanih regionalnih razvojnih agencija, saopštavaju iz Regionalne razvojne agencije Jug u Pirotu. Raspisan je paket usluga za mlade i usluge za žene. Javni poziv otvoren je do 10. maja. Savetodavne usluge, obuke i mentoring su potpuno besplatni za učesnike, a pravo učešća imaju mladi potencijalni preduzetnici i preduzetnice starosti od 18 do 35 godina koji nemaju registrovanu firmu u APR-u
ili mladi preduzetnici i preduzetnice starosti od 18 do 35 godina koji imaju registrovanu firmu duže od 5 godina pre objavljivanja javnog poziva, kao i žene preduzetnice koje su vlasnice, osnivači ili zakonski zastupnici firme koja ne postoji duže od 5 godina. Sve neophodne informacije zainteresovani mogu dobiti u Kancelariji Razvojne agencije Jug u Pirotu. U nastavku govorimo o epidemiji koronavirusa i danas stižu podaci iz Zavoda za javno zdravlje, ono što ohrabruje da je mnogo, mnogo manje potvrđenih slučajeva obolevanja u odnosu na period od pre 10 dana. Podsjetit ću vas, peti talas u Pirotu je bio najintenzivniji, najviše novo potvrđenih slučajeva u poređenju sa ostalim talasima epidemije koja traje. Eto, ušla je u treću godinu. Danas je potvrđeno 6 osoba na COVID od 122 testirane. Saopštio je Zavod za javno zdravlje, u opštoj bolnici leči se jedna osoba obolela od COVID-a, a jedna je transportovana u COVID bolnicu Kruševac. Epidemiološka situacija se procenjuje kao nesigurna sa tendencijom prelaska u povoju. Stižu nam i novi podaci, tačnije nove informacije iz Doma zdravlja Pirot, a na osnovu odluke štaba za vanredne situacije grada Pirota, donete 13. aprila o zatvaranju i izmeštenju izdvojenog mesta za imunizaciju protiv COVID-19 i povoljnije epidemiološke situacije. 21. aprila prestaje sa radom izdvojeni punkt za masovnu vakcinaciju protiv koronavirusa na zatvorenom bazenu. U vreme uskršnjih praznika, znači u periodu od 22. do 25. Oni koji žele neće biti u prilici da se vakcinišu, međutim to ne znači da će tako biti i nadalje. Naime, građani koji žele da prime vakcinu protiv COVID-19 to mogu da urade na vakcinalnom punktu koji će sada biti od praktično ili preciznije od 26. aprila u ambulanti Pazar. Ovaj vakcinalni punkt radit će od 7 do 13.30. Na sve ovo dodat ćemo informacije sa sajta Ministarstva zdravlja. U posljednjem 24-časovnom ciklusu od 10.500 testiranih građana, COVID je potvrđen kod 921 osobe. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubile su 4 osobe. 471 pacijent je na bolničkom lečenju, od tog broja 22 osobe su životno ugrožene. U zaštićenim područjima, u parkovima prirode i specijalnim rezervatima zabranjene su brojne aktivnosti, a ovoj i drugim temama za televiziju Pirot govori upravnik Parka prirode Stara planina i specijalnog rezervata prirode Jerma Darko Đurđević. Poštovani gledalci, dobroveče, vreme za gosta Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Moj gost je upravnik Parka prirode Stara planina i upravnik specijalnog rezervata prirode Jerma, Darko Đorđević. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i vama i svim gledalcima. Darko, vest koja nas je obradovala tokom prethodne godine i na početku ove godine jeste da ima naznaka da ovaj park prirode Stara planina postane nacionalni park, da prosto građanima razjasnimo koja je razlika, šta dobijamo, ali da je to samo još uvek na nekoj osnovi predloga i da još uvek nema naznaka da će biti proglašeno za nacionalni park. Da, nakon isteka 10 godina od upravljanja Parkom prirode Stara planina radila se revizija, to je zakonska obaveza, i to u toj reviziji dat predlog za da Stara planina bude nacionalni park. Dakle, i sada je na snazi taj predlog. U tom predlogu su definisane zone i režimi zaštite, način funkcionisanja i površina zaštićenog područja. Ono što je sigurno je da to ostaje zaštićeno područje. Trenutno je na snazi dalje uredba o zaštiti Parka prirode Stara planina, da vas to ne buni. A dakle, predlog za nacionalni park je u statusu predloga. Inače, park je na 114.000 hektara, da podsjetimo gledaoce, za nacionalni park je dat predlog od 120.000 hektara.
Tu su uglavnom povećane površine pod zonama zaštite, dakle ta prva, druga i treća zona zaštite. Šta zapravo znači zaštita? Svedoci smo i nekih nemalih događaja, nećemo pominjati ni ljude ni konkretne događaje, ali šta smemo, šta ne smemo da radimo u zaštićenim područjima? Šta je ono što je pod vašim ingerencijom i šta je ono gde upućujete i apelujete prosto na građane da smeju, a šta ne smeju da rade u zaštićenim područjima? Da, zakon o zaštiti prirode jasno definiše te zone zaštite, tako da svako zaštićeno područje treba da ima tu prvu, drugu i treću zonu. U prvoj zoni zaštite su zabranjene bilo kakve aktivnosti. Tu jedino dozvoljeno su naučna istraživanja, naravno boravak posetioca i prolaz uz prijavu upravljaču i uz pratnju upravljača. Eventualno neke mere na sanaciji, kao što je bilo sa našim požarom u gornjem delu kod Arbinja. Za sve te aktivnosti traži se dozvola ministarstva, odnosno ukoliko je neka poseta, prijavljuje se upravljaču. Inače, isključivo za naučna istraživanja, ona su dozvoljena i u prvoj, i drugoj, i trećoj zoni ili režimu zaštite, za sva naučna istraživanja je potrebna dozvola ministarstva zaštite životne sredine, koja u tom postupku pribavlja i rešenje o uslovima zaštite prirode od Zavoda za zaštitu prirode Srbije. Kada dobijete dozvolu i te uslove, sa ta dva dokumenta prijavite upravljaču, odnosno javnom preduzeću Srbije šume, šumskom gazdinstvu Pirot ovde na Pirotu, odnosno Knjaževcu za deo knjaževačke teritorije Zaječara, ovde za Dimitrovgrad i Pirot, i na konto tih dokumenta mi izdajemo saglasnost. To je što se tiče tih vidova aktivnosti. Inače, i za ostale vidove aktivnosti, tipa u drugom režimu ili trećem, on se razlikuje uglavnom u tome da se drugi naravno ističe režim od trećeg zbog nekih specifičnosti, reljefa i životinja koje žive na tom prostoru. Inače, ono što je zabranjeno jeste krčenje šuma, čista seča je zabranjena zakonom, eksploatacija mineralnih sirovina, također za to su neophodne posebne dozvole, branje, uništavanje strogo zaštićenih vrsta. Dakle, oni koji su zaštićene, ugrožene, potrebna je određena dozvola. Na privatnom zemljištu smete to da radite, to je vaš prostor. Inače, na državnom zemljištu, koji je preko 50% površine parka, takođe vam je potrebna dozvola upravljača, odnosno saglasnost upravljača i rešenje u uslovima Zavoda za zaštitu prirode. Fantastičan biodiverzitet na Staroj planini u specijalnom rezervatu prirode Jerma. Da li nastavljate sa onim monitoringom? Pričali smo i ranijih godina, mrki medved, šta je ono što možemo još, evo, posljednjih meseci čujemo da bi mogao da se vrati i ris na Staru planinu, koji je vaš stav? Spratimo kompletnu floru, naravno i faunu, i to sad i putem kamera, doduše već zadnjih 7 godina u nizu, tako da evidentirali smo, pratimo ga, on jeste prisutan na Staroj planini. Naravno, radi se i praćenje kamerama i praćenje tragova. Tako da, već treću jedinku smo evidentirali. Čuli ste i da se pojavio i u predelu specijalnog rezervata Jerma, ne samo u Parku prirode Stara planina. Naravno, pored praćenja mrkog medveda, prati se i vrši se brojanje sve divljači koja naseljava ovaj prostor. Da li ima nekih razlika u odnosu na ranije godine i od čega to zavisi? Razliku u brojnosti. Trenutno, da kažemo, zbog afričke kuge divljih svinja je divlja svinja ugrožena za njih 2 godine. Inače, kod brojnog stanja ostavlja divljač i nema tu promjena, redovno se prati. To je otvorena površina, dakle, nije ograđena, tako da one gravitiraju ka Bugarskoj, ka Srbiji. Imate odličnu saradnju sa turističkom organizacijom Pirot, sarađujete kada je u pitanju ona markacija, obeležavanje, putokazi, šta ste radili tokom prošle godine i šta je ono gde možemo da očekujemo da se radi i ove godine. Lepo ste sve one prilaze do samih vodopada uredili, znamo i most do same Tupavice, šta je ono što nas očekuje? Da, saradnju naravno sa turističkom organizacijom Pirot, sa ostalim turističkim organizacijama, gledamo da uskladimo sve te planove na uređenju, da se poboljša ponuda u zaštićenom području, prilaz naravno svom tom geomorfološkom nasleđu. Dosta se radilo do sada, radit će se i nadalje.
uredili smo ove staze i do Vladikinih ploča, odnosno povezali i Vidikovac Kozji kamen sa takozvanim lokalitetom Vladikine ploče, postavili brojne mobilijare, otvorili neke nove staze u potezu sela Jelovica, u specijalnom rezervatu prirode Jerman takođe u selu Iskrovci otvorili neke nove staze, obnovili usled one poplave koje je bila prošle godine i svih šteta koje je načinila, izvršili zamenu svih tih oštećenih mobilijara i naravno nastojimo da i ove godine što se tiče parka prirode dodatno uredimo onaj prostor oko reke Temštice i Vidikovac Tumba koji je značajan za taj deo. Vratit ćemo se ponovno uređenje vodopada u Toplom dolu, izvršiti ponovnu markaciju postavljanja putoka za postavljanje nekih novih mostova za prelaz preko potoka i reka. U specijalnom rezervatu prirode Jerma već je dosta značajnih lokacija uređeno i izvršit ćemo postavljanje platoa Vidikovca, na Vidikovcu Tikva, vidjet ćemo i Zaravni kamen, uhvatit ćemo jedan redosled, onako kako šta posetioci vole da vide odnosno šta mi smatramo da je najbolje u tom kraju. Ima dosta posetilaca koji dolaze namenski da obiđu određenu lokaciju, ali ono što je važno jeste da će ove godine, posle da kažemo neke pauze od dve godine zbog epidemije koronavirusa, ipak biti održane neka od manifestacija. Šta je ono što nas očekuje 2022? Da, za sad je sigurno da će se održati Highlander, pripreme su uveliko, možete vidjeti i najave i čekirati se preko putem sajta, tako da je... Očekujemo tu i naravno brojne druge manifestacije. Imali smo ranije ovu 24 časa Koprivna, ona će se takođe održati na leto. I naravno, stalno sad pristižu prijave, ljudi su željni prirode, željni avanture, ima sad i brojnih nekih manjih organizacija koje se javljaju, koje rade te i individualne obilaske, tako da očekujemo ove sezone veliki broj posetilaca. I za kraj samo još jedan apel kako da se ponašamo, makar otišli na izlet ili na neku od manifestacija, šta je neophodno da znamo i da uredimo? Neophodno je pre svega da se ponašamo, što kaže ono kao kod kuće, dobro je da sve manje ima otpada u zaštićenim područjima, tako da je apel naravno kad god idete negde, se vratite sa sobom, ako vidite negde da je neko slučajno nešto bacio, ako možete, ako vam nije problem, ponesite sa sobom, oko loženja vatre vodite računa, naravno imate obeležena mesta, imate izidana ložišta, da se gleda da je to negde pored vode, ne pravite buku, ne uznemiravajte životinje koje tu žive. To je onako apel i eto jednu izmenu da najavim koju sam malo čas preskočio u vezi tih režima zaštite. Od početka godine izašla je jedna nova uredba, odnosno izmena Zakona o zaštiti prirode. Sad za sve aktivnosti potrebno neke, kod organizovanja manifestacija, kod nekih gradnji, kod uređenja tih staza, kod nekih aktivnosti za koje se može osnovno sumnjati da na neki način može ugroziti ili oštetiti prirodu, potrebno da se pribavi to rešenje u uslovima zaštite prirode. Do sada je to izdavao Zavod za zaštitu prirode, sada je nastupila izmena da se zahtev upućuje direktno u Ministarstvu zaštite životne sredine. I očekujemo da ti zahtevi stignu, je li tako, u neko vreme koje je dogledno za samoodržavanje? Tako je, zahtevi stignu za 30 dana, to je zakonska obaveza i sa tim uslovima šta god želite organizujete, prijavljate nama, odnosno upravljaču, da u saradnji sa vama ako možemo nešto da pomognemo i da to bude onako kako treba da zaštitimo prirodu. I kako priroda zaslužuje. Darko, hvala najlepše na ovaj razgovor. Hvala vama, hvala najlepše. U nastavku teme iz poljoprivrede, za poljoprivredne radove nema i poljoprivrednike nema pauze, naročito u proleće. Ono što je važno da oni koji rade znaju da vremenske prilike prilično utiču na stanje voćnih zasada. Promenljivo prolećno vreme ne pogoduje zasadima voća koji su sada u najosetljivijoj fazi, kažu stručnjaci.
Temperature su bile idealne pre ovog nastupajućeg hladnog talasa. Ove temperature nikako ne odgovaraju voćnim vrstama, jer najveći broj jabučastih i koštičavih voćnih vrsti se nalazi u fenofazi cvetanja, a to je najosjetljivija faza, faza koja obećava rod naredne godine, ali obzirom da su sada niske temperature, smanjeno je oprašivanje. Još gore je što ima i kišnih perioda, koji također ne pogoduju oprašivanju, a svi znamo i rad pčela na takvim kišnim danima, na ovakvim temperaturama, njihova funkcija je smanjena, tako da će znatno doći do smanjenja oprašivanja i naravno do smanjenja roda. U voćnjacima ovih dana prolećni radovi koje poljoprivrednici mogu da završe i tokom narednih nedelja. Redovna zaštita od gljivičnog oboljenja monilije treba da se uradi, ono se baš i radi u ovoj fazi i predcvetanja i po predcvetavanju, tako da dva tretmana treba da urade naši poljoprivrednici, da uništavaju korovsku vegetaciju, jer posle rezidbe i svih onih radova koji su imali, ipak se stvorila neka pokorica na zemljištu, međuredno, tako da nekom plićom obradom od 10 do 15 cm uništit će se i korovska vegetacija. Oni koji nisu radili drugu prihranu azotnim đubrivima mogu to da urede pre te obrade, znači uneće i đubrivo na taj način u zemljište, uništit će korovsku vegetaciju i razbiće se taj površinski sloj, ta takozvana pokorica, a sve će to doprineti da imamo taj povoljan neki odnos u zemljištu. Ne preporučuje se zakasnela sadnja u ovo doba godine, jer kažu stručnjaci, to znači i neizvesnost zasada i prinosa, a nastavak sadnje savjetuju na jesen. U nastavku govorimo o obrazovanju i mnogo smo pričali prethodnih dana, ovo je vreme kada govorimo i o rezultatima sa republičkih takmičenja, može se reći i međunarodnoj saradnji. Grupa od 10 učenika i dve profesorke srednje stručne škole iz Pirota boravila je u Severnoj Makedoniji u sklopu realizacije regionalnog projekta pod nazivom Super škole. Piroćanci su bili gosti vršnjacima i kolegama u Delčevu, a uzvratna poseta biće organizovana u maju. U toku je realizacija regionalnog projekta Super škole koje su pokrenuli Regionalna kancelarija za saradnju mladih Rajko i Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Projekat realizuje 60 škola iz država Zapadnog Balkana. Među 18 škola iz Srbije koje su uključene u projekat Super škole je i Srednja stručna škola iz Pirota. Sa profesorkama Marijom Ćirić i Dušicom Golubović pirotski učenici su bili gosti škole Metodi Mitevski Brico u Delčevu u Severnoj Makedoniji. Učenici su sa svojim vršnjacima imali radionice iz oblasti multikulturalizma, identiteta, izgradnje mira, rešavanja konflikata, o stereotipima, predrasudama i drugim temama. Obišli su i kulturno-istorijske znamenitosti ovog grada. Bilo je prelepo, ostavilo je na mene najveći utisak to što smo proveli cele dane sa njima, naučili smo njihov jezik pomalo, združili smo se svi, nije bilo nikakvih nesuglasica. Radionice su bile poučne, da, pričali smo na srpskom i na makedonskom i na engleskom pomalo, ali sve je bilo okej, nismo imali problema oko jezika, razumeli smo se sve i oni nas i mi njih. Utisci su super, naučili smo njihovu kulturu, jezik, sve je bilo super, puno smo se združili sa decom iz Makedonije i bilo je prelepo. Hrana je bila super, obišli smo crkvu, džamiju i tako. Realizacija projekta počela je u decembru prošle godine. Profesori i koordinatori iz škola su prošli dve obuke. Prva je bila online, a drugi trening je bio uživo u Prištini. U maju će učenici iz Severne Makedonije boraviti u Pirotu. Nama je ceo dan bio ispunjen od samog jutra kada smo imali radionice u školi. Radionice je vodio ekspert na teme stereotipi, identitet, ko sam ja, konflikt, kako rešavati konflikt i mogu reći da su naši učenici bili izuzetni. Oni su toliko učestvovali u radionicama, bili motivisani da daju svoj doprinos. Ono što je bilo jako zanimljivo, videli smo pomak kod naših učenika u njihovom načinu razmišljanja, ophođenja prema drugim učenicima, prema drugim nastavnicima. Drugi deo dana je bio, kao što ste rekli, relaksirajući, ali uz učenje. Ono što sledi je maj mesec kada će
deca iz Delčeva, učenici sa njihove dve profesorke posetiti naš grad i našu školu. I koncept je isti, da tokom prepodneva budemo ovde u školi, da radimo radionice, takođe, to su sve te teme, predrasude, stereotipi, multikulturalizam, identitet, rešavanje konflikta, s tim što se to rade sa njima eksperti, koji to njima približe na njihov nivo, da mogu to fantastično da shvate, od nivoa konflikt zemalja do konfliktu u učionici i sa komšijom, da oni nauče kako se prihvataju drugi ljudi, kako se prihvataju različitosti, kako ne treba nikoga osuđivati. U srednjoj stručnoj školi se pripremaju za dolazak učenika i profesora iz Severne Makedonije i zadovoljni su dosadašnjim aktivnostima koje su realizovane u projektu Super škole. A u osnovnoj školi Dušan Radović sinoć je organizovan drugi sajam preduzetništva. Bili smo tamo. Na sajmu su deca prodavala svoje uskršnje radove, gde je učenicima glavni motiv bio predstojeći praznik. Učenici se u preduzetništvu uče tome da jedan proizvod, njegova vrednost nije samo njegova vrednost, nije dobit za nekoga, nego je on uložio u tu vrednost neki rad, osim rada uložio je neki materijal i plus treba da izdvoji sredstva za materijal, za neki naredni proizvod. Prema rečima direktorke škole Nataše Branković, cilj ovogodišnjeg sajma jeste da deca od malena budu motivisana za rad i da nauče da rukuju i raspolažu novcem. Da kažem da smo mi ove godine kao škola takođe u projektu Škola novca za osnovca. To je projekat gde se učenici uče finansijskoj pismenosti. Taj projekat sprovodimo u izdvojenom odeljenju u Temskoj, jer tamo imamo jednosmenski obogaćen rad i imali smo veoma lepe radionice kojima smo prisustvovali njihovoj prezentaciji i prezentaciju smo poslali školskoj upravi, a ona dalje će proslediti Ministarstvu prosvete kao primer dobre prakse. U osnovnom funkcionalnom obrazovanju odraslih imamo predmet preduzetništvo, gde naši polaznici pohađaju taj predmet. Upravo preduzetništvom se učenici, kao i svi polaznici, uče da radom ostvare dobit. Da samo radom može da se ostvari dobit. Da moraju da ulože rad da bi dobili nešto, ispunili neku svoju želju, bilo da je u pitanju nešto materijalne ili duhovne prirode, mora da se uloži neki napor. Direktorka je najavila otvaranje đačke zadruge u kojoj će deca imati priliku da bolje upoznaju preduzetništvo. I danas u Hronici govorimo o uspesima đaka. Učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški nastavljaju sa uspesima na takmičenjima. Na međunarodnom takmičenju muzički otisak u Vrnjačkoj banji osvojili su prve tri i tri druge nagrade, kao i solisti u kategoriji klavirski duo. Đaci ove škole bili su uspešni i na festivalu Virtus Piano u Leskovcu. Osvojili su 4 prve, 6 drugih nagrada, saopšteno iz škole. Među nagrađenim đacima su i učenici škole u Pirotu, ali i u izdvojenim odeljenjima u Babušnici i Dimitrovgradu. Mnogo aktivnosti i danas i prethodnih dana u osnovnoj školi 8. septembru. U subotu smo zabeležili 12. šarenijadu, jednu lepu manifestaciju koju je prošle godine prekinula korona, ali eto, ove godine su se stekli uslovi za ponovno druženje, a danas u školi sve u susret uskršnjim praznicima, peraškijada prijateljstva, jedna plemenita ideja koja se prenosi generacijski i ove godine ulepšat će uskrs onima kojima je pomoć neophodna. Predstavnici Crvenog krsta prisustvovali su priredbi koja je deo tradicije ove škole humanitarne akcije, a prikupljene pakete sa uskršnjim jajima dobit će korisnici narodne kuhinje. Ukoliko ste propustili neku od predstava sa repertoara Narodnog pozorišta Pirot, imate prilike da to ispravite, imate prilike i da ih pogledate večeras i narednih dana. Naime, večeras je na repertoaru predstava Kralj Ibi ili Poljaci.
ovu predstavu, tačnije ovaj komad, rediteljski potpisuje Ana Griborović, karte po cene 300 dinara, mogu se kupiti na blagajni pozorišta. A na repertuaru našeg teatra 27. aprila je komad Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. Predstava se igra u terminu 19.30. Isti komad će glumci Pirotskog pozorišta igrati i 4. maja. A sa ovom predstavom, podsjećamo, Pirotski teatar učestvuje u takmičarskom programu 58. festivala profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić, koji se od 7. do 14. maja održava u Kragujevcu. A za ljubitelje klasične muzike, koncertna sezona se nastavlja. Nastavlja se već 28. aprila. U Pirotu nastupa duo Alno Gitar, da ne pogrešim naziv. Nastupaju gitaristi Novak Miljković i Aleksandar Antić. Koncert počinje u 19.30 i ulaz je besplatan. Eto, stekli su se uslovi da se polako vraćamo kulturnim dešavanjima i nekom normalnom životu, ako možemo to tako da nazovem. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Ukoliko ste za pozorište, odmah posle Hronike, pravac, Pirotski teatar, tamo večeras Kralji i Bijeli Poljaci. A naravno, mi se vidimo ponovo sutra u istom terminu sa novim vestima, novim gostima i svim aktuelnostima koje obeležavaju dan pred nama. Prijetno.